Izgradnja mostova i autoputeva prioriteti su od kojih Republika Srpska neće odustati. Prije dva dana Vučić i Erdogan položili su kamen temeljac za izgradnju autoputa koji će povezati Beograd i Sarajevo. U petak 11. oktobra pod budnim okom evropskih zvaničnika počinje izgradnja mosta koji će povezati Republiku Srpsku i BiH sa Hrvatskom. Ko od evropskih zvaničnika sutra dolazi u Gradišku? Kakve su poruke Vučić i Erdogan poslali političarima u BiH? I da li je konačno na pomolu formiranje savjeta ministara? Na ova i druga pitanja odgovara premijer Republike Srpske Radovan Višković. U vladi je Nada Veletić. Priča o izgradnji mosta preko rijeke Save kod Gradiške traje još od 2014. godine. Duge procedure, administrativne barijere, nezainteresovanost Hrvatske, razlozi su zbog kojih se na početak gradnje čekalo gotovo 15 godina. I konačno, Hrvatska je dala zeleno svjetlo, otklonjene su sve barijere, zna se ko će graditi ovaj kapitalni projekat vrijedan 40 miliona maraka. Paralelno sa gradnjom ovog mosta kod Gradiške trebalo bi da se gradi i most na Savi kod Rače. Predsjedniče, kojim mostom ćemo prije preći, s obzirom da je rok za izgradnju i jednog i drugog mosta 2,5 godine? Pa, iskreno, ja bi više volio da to bude most na Rači, ali objektivno posmatrajući to bi trebalo biti most na Gradišci, da će biti sagrađen prije i da će prije biti u upotrebi iz prostog razloga zato što autoput od Banja Luke do Gradiške je, da ne kažem, sagrađen. Već nekoliko godina čekao je ovaj most, kao što ste sami rekli. Procedura oko ovog mosta je trajala kao gradnja skadra na Bojani, ali Bože moj, dobro je kad dođemo u poziciju da se i to pitanje riješi. Ja zaista mislim da dobri odnosi koje je gradio srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, prije svega sa predstavnicima hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, su sigurno doprinijeli da na neki način se odobrovolji Hrvatska, pa da eto posle toliko čekanja i toliki broj godina dođemo u poziciju da evo, sutra imamo i zvanično početak radova na izgradnji mosta na Gradišci. Taj most na Gradišci je izuzetno važan za infrastrukturu Republike Srpske, jer sa tim mostom mi faktički Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovini otvaramo prema Evropskoj uniji. Znači, taj most će biti najbliža konekcija Bosne i Hercegovine prema Evropi i sa tim mostom svi naši 100 i 120 km autoputa koji do sad imamo sagrađene u Republici Srpskoj će imati smisla. Znači, vi znate da smo dugo godina prozivani od strane opozicije, da smo gradili autoput koji vodi nigdje i evo sad će voditi taj autoput konačno negdje, a to negdje je Evropa i to je na kraju krajeva cilj. Samo se nadamo da će i nama dolaziti iz Evrope, da mi samo nećemo odlaziti. Apsolutno, apsolutno. Kad kažem da je to veza sa Evropom, ja tu vezu posmatram dvostrano, da i Evropljani lakše mogu dolaziti ovdje investirati, otvarati nova radna mjesta i nove pogone. Sigurno da izgradnjom infrastrukture, za izgradnjom komunikacija, otvaraju se mogućnosti i za ostala ulaganja. Prema tome, vi znate da nema razvoja neke zemlje ako nema razvijenu i putnu infrastrukturu. Prema tome, morate se povezati sa ostatkom svijeta kako bi ostatak svijeta mogao doći kod vas. Sutra su dolazak najavili u Gradišku i zvaničnici iz Evropske unije. Znači li to da će cijeli projekat, odnosno gradnja ovog mosta, biti pod budnim okom Brisela? Pa vidite, svakako da hoće. Prvo što nadzor nad izgradnjom tog mosta je, koliko ja imam informacije, konzorci hrvatske i njemačke kompanije. Prema tome, sam taj nadzor je budno oko te Evrope, jer i Njemačka i Hrvatska su članice Evropske unije. To je po jednom osnovu, a po drugom osnovu za izgradnju tog mosta još, ako se ne varam, a mislim da se ne varam, da je već 2015. na jednom sastanku u Beču
odobreno negdje 6,8 miliona eura grant sredstava od strane Evropske unije namjenski za izgradnju mosta preko rijeke Save na Gradišci. Prema tome, oni imaju više nego argumente u svojim rukama da i kontrolišu i nadziru izgradnju samog mosta, a to je dobro za sve nas. Dobro je na kraju krajeva i za izvođača radova. Vi znate da u tom je učestvuje i naša kompanija Integral Inženjering i to je svakako i njima dobra referenca, pored svih referenci koje imaju i za, da kažem, pojavljivanje i na drugim projektima širom Evrope i okruženja. E sad, nekako, predsjedniče, naginjemo ka istoku, pa nas mnogo interesuje gradnja tog mosta preko rijeke Save. Kod Rače vidjeli smo i ceremoniju prije dva dana u Kuzminu, polaganja kamena temeljca za početak gradnje autoputa Beograd-Sarajevo. Čuli snažne poruke, ali je nekako javnost ostala uskraćena tih detalja, nije bilo vremena i nisu bila dozvoljena i pitanja dodatna novinara. Tako da, ko će graditi, kako ćemo se financirati, to je negdje ostali su otvorena pitanja. Bili ste u Beogradu, bio je taj trilateralni sastanak. Evo, nakon tih snažnih poruka, ima li negdje mjesta optimizmu da će se formirati savjet ministara, jer smo i ranije govorili da nema tih međudržavnih ugovora bez savjeta ministara? Pa vidite, tačno da su sa tog sastanka poslate, da kažem, jasne poruke i ono što je prvi put možda pozitivno za ove naše prostore, da su i ostali članovi predsjedništva i gospodin Komšić i gospodin Džaferović po prvi put možda bili u situaciji ili u poziciji, sad neka tretira kako mu odgovara, da pošalju poruke povezivanja, zajedničkog života, znači ne ono što smo do sad slušali da optužujete jednu, drugu, treću stranu, jedan narod, drugi narod, nego upravo to je i ono što sam rekao za most na Gradišci i ovaj most na Rači, povezuje dvije države, povezuje narode, omogućava bolju komunikaciju, omogućava da privrednici lakše, bolje sarađuju. Znači, od ovoga ne može niko imati štetu. Ni jedan, ni drugi, ni treći narod, od ovoga samo mogu imati korist svi. Znači, prvo, najviše oni koji žive u neposrednoj blizini tog mosta i s jedne i s druge strane, ali isto tako i svi, čak i koji ne žive u neposrednoj blizini iz regije, jer sad, da kažem, kad želite da se krećete možda iz Evrope, pa i prema Turskoj, prema Grčkoj, prema Bugarskoj i tako dalje, zašto, evo, u najmanju ruku, ako ima neka velika gužva ili, da kažem, ne daj Bože, saobraćajna nesreća na autoputu Beograd-Zagreb, imat ćete i alternativni autoput da na kraju krajeva brže, lakše prođete i prebrodite taj zastoj i tu prepreku. Prema tome, mislim da se već zna izvođač radova, finansira Republika Srbija u kompletnom iznosu taj most preko rijeke Save na Rači. Izvodit će, koliko je meni poznato, turska kompanija koja već... To je kroz Srbiju, mislila sam na BiH. I radit će i most na Rači, znači ista kompanija. Sad govorimo o mostu. Prema tome, znači kompletno finansiranje mosta u profilu autoputa i u tom profilu bit će ugrađeni cjevovod za, odnosno gasifikacija Republike Srpske, da se sutra povežemo i na gasovod iz Srbije prema Republici Srpskoj. I ono što je tada razgovarano i što se u medijima već, da kažem, pojavilo, ne bi želio da unaprijed, znate, šaljem neke informacije, pa možda to ne bude, ali ima neka naša želja i nagovještaj da bi čak Srbija produžila i gradnju autoputa od Bijeljine, pa negdje još malo i dalje, ali bar u onom, da kažem, ono što znamo u ovom momentu,
da će Srbija kao neku vrstu donacije ili pomoći Republici Srpskoj i srpskom narodu, iako to rade, da kažem, stalno na razne načine, ali evo i na ovaj način žele da pomognu Republici Srpskoj da oni grade, da kažem, kao svoju vrstu donacije i ovi 18-19 km autoputa od Rače do Bijeljine. Danas i sutra je na prostoru 4-5 opština javna rasprava o planu parcelacije za izgradnju autoputa od Doboja pa sve do Rače. Mi ćemo vjerovatno već na sljedećoj sjednici Narodne skupštine imati i plan parcelacije da možemo ući u eksproprijaciju i sve one poslove koji se od nas očekuju, tako da ćemo sigurno do proljeća biti spremni da krenemo u eksproprijaciju od Rače prema Bijeljini, prema Brčkom i dalje ovamo prema Doboju, da na neki način spremno dočekamo tu pomoć Srbije, jer oni kad sagrade taj svoj dio autoputa kroz Srbiju, ti neki 20 km, onda i završetkom mosta oni će preći i nastaviti gradnju i autoputa u ovom momentu sigurno do Bijeljine, ali ima razmišljanje da se to malo i poveća van Bijeljine. I isto tako je značajno da će Srbija zajednički carinski terminal između Bosne i Hercegovine i Srbije, on će se raditi na prostoru Republike Srbije i Srbija će kompletno o svom trošku isfinansirati taj carinski terminal. Tako da je ovdje pomoć Srbije više nego značajna i ovo je poruka predsjednika Vučića i građana Srbije prema građanima Bosne i Hercegovine da oni žele dobre odnose, partnerske odnose, da oni žele mir na ovim prostorima, da oni žele saradnju, da oni žele povezivanje, a ne sve ono zašto su i u proteklim godinama ili danima optuživali Sarajeva. Prema tome, ovim je demaskirana politika i Sarajeva i Srbije i Republike Srpske i sad se konačno zna ko ima kakvu namjeru, ko želi da gradi, a ko želi da razgrađuje. Bježite mi od savjeta ministara, vratit ću vas ponovo na to pitanje. Šefik Džafirović je u Beogradu rekao da će se potruditi da što prije dođe do potpisivanja međudržavnog ugovora. Znači li to i savjeta ministara, jesu bila neka obećanja, imate li, vjerovatno imate više informacija? Vidite, što se tiče potpisivanja međudržavnog sporazuma za izgradnju mosta na rijeci Savi kod Rače, on će biti parafiran ovih dana i to će ići savjet ministara i predsjedništvo, a verifikaciju u parlamentarnoj skupštini ona će biti urađena kad se za to steknu uslovi, znači posle kad bude formiran taj, da kažem, savjet ministara i kad bude na kraju krajeva parlamentarna skupština u punom kapacitetu, ali u ovom momentu bit će parafiran taj sporazum međudržavni između Bosne i Hercegovine i Srbije, koji će omogućiti prije svega Srbiji da dobije građevinsku dozvolu za izgradnju samog mosta, određena je kontakt tačka, tako da neformiranje savjeta ministara i nerad parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine neće zaustaviti ovaj projekat. Znači, sad je nađeno kompromisno rješenje upravo u Beogradu da savjet ministara u tehničkom mandatu i predsjedništvo parafiraju taj međudržavni sporazum. Sada je nađeno rješenje da nećemo morati čekati formiranje savjeta ministara i početak rada parlamentarne skupštine. Ali šta želim da kažem? I ovo što je sad urađeno u Beogradu i poruke koje su poslate daju nam za pravo da možemo svi ovdje u Bosni i Hercegovini da kažemo, evo vidite kad želimo da se dogovorimo, da se možemo dogovoriti. Prema tome, ja ću još jednom ponoviti. Savjet ministara može biti formiran danas u toku dana. Može biti formiran do kraja sedmice, a danas, da kažem, četvrtak. Može biti do kraja mjeseca. Može kad god strane u Bosni i Hercegovini, prije svega pobjednice
opšti izbora iz prošle godine to žele. Kad se dogovore bez uslovljavanja. Upravo tako. Znači, sve dok neka strana želi neku drugu stranu uslovljavati, to se neće desiti. Prema tome, ukoliko mi shvatimo da taj savjet ministara treba i federaciji, koliko i Republici Srpskoj, da treba i jednom i drugom i trećem narodu, da ova blokada nanosi štetu i jednom i drugom i trećem narodu i jednom i drugom entitetu, onda ćemo odustati od tih uslovljavanja. Prema tome, pa nama čak i predstavnici Evropske zajednice šalju poruke, čekajte ljudi, zašto ne formirate savjet ministara, pa onda vodite pregovore o AMP-u, o pridruživanju, o akcionom planu, o članstvu itd. itd. Međutim, očito da pojedini političari iz Sarajeva misle da eto sebi daju na važnosti zato što oni misle da Republika Srpska će odustati od, da kažem, svoje namjere, pa Republika Srpska će jednog momenta reći pa dobro, ajde, ako je to uslov, nema od te priče ništa, vjerujte mi, prvo imamo rezoluciju Narodne skupštine, Narodna skupština najveće zakonodavno tijelo Republike Srpske i svi predstavnici i u Savjetu ministara i vlada i izabrani, imenovani i tako dalje su obavezi da poštuju rezoluciju Narodne skupštine o vojnoj neutralnosti. Prema tome, ne može niko sad očekivati iz Sarajeva da neki zvančnik, ja zaista nikad nisam volio koristiti termine izdaja ili nešto tako, ali zaista bi bila izdaja kad bi neko sad od predstavnika Republike Srpske zanemario tu rezoluciju Narodne skupštine. Predsjedniče, vraćamo se malo iz Sarajeva i sa savjeta ministara na vaš teren ovdje u vladi. Već ste održali tri tematske sjednice, čini se, kada je riječ i o obrazovanju i šume Republike Srpske. Potegli ste pitanje odgovornosti. Dokle ste stigli i hoćete li istrajati? Pa vidite, on je generalnog direktora i saopštio mu, ja sam svoj dio posla završio, sad očekujem nastavak od tebe. Prema tome, apsolutno da ću na tome istrajati. I sad, prvi i sljedeći po toj odgovornosti je uprava i menadžment javnog preduzeća sa nadzornim odborom. Ja se ne želim baviti 24 sata i 30 dana u mjesecu sa javnim preduzećem, šumskim gazdinstava i nekim njihovim problemima. To očekujem da radi uprava javnog preduzeća. Prema tome, ja sad očekujem dalje poteze od menadžmenta javnog preduzeća i ne da ne bi sad bila samo priča o šumama, tako je sa svima. Prema tome, tražit ćemo red, rad i disciplinu i na kraju krajeva pozitivne rezultate. Negativni rezultati mogu biti samo kao posljedica više sile, a nikako kao posljedica ljudskog faktora. Sve ćemo pratiti, gospodine Viškoviću. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste izdvojili za politički magazin Pečat Radiotelevizije Republike Srpske i na vašoj otvorenosti. Hvala i vama i pozdrav za vas i vaše gledalce.